Leskovac, za razliku od drugih većih gradova u Srbiji, ima preduzeće koje u okviru svog redovnog programa održavanja uređuje i međublokovsko zelenilo. Reč je o javno-komunalnom preduzeću Komunalac, koje je samo tokom ovog leta postavilo nove klupe i kante na Bulevaru Oslobođenja, u parku Devet Jugovića, zatim u naselju Solidarnost, kod Narodnog muzeja, u Centralnom gradskom parku, Parku Kralja Petra i u Radničkom naselju. Iz gradskog budžeta za ovo oplemenjivanje javnih površina u Leskovcu izdvojeno je 1,4 miliona dinara. Tako što smo od nekadašnjeg operativnog programa koji je obuhvatao samo čišćenje nekog užeg gradskog jezgra, sada smo krenuli da čistimo i rubne delove grada i prigradska naselja. Naravno, to nam je omogućila i nova mehanizacija. Komunalac je u prethodnih par godina, zahvaljujući odličnoj saradnji sa gradom i velikoj podršci gradonačelnika doktora Gorana Cvetanovića, dobio mehanizaciju u nekoj vrednosti od oko 130 miliona dinara. Tako smo dobili 3 najnovije, najsavremenije autočistilice. Primjera radi, prethodne godine smo nabavili autočistilicu u vrednosti oko 27 miliona dinara, Makro Clean 60+, koja pruža izuzetne efekte kada je u pitanju održavanje higijene. Takođe dobili smo i 2 nove autocisterne, dobili smo još niz tih manjih mašina tipa mini utovarivač, radne mašine, nešto poput skipa i slično. Sve to naravno utiče na sam izgled grada, na javnu higijenu grada, pa i priče da je Leskovac mnogo čistiji i da je čistoća u gradu na nekom mnogo višem nivou nego inače, nije dakle slučajno. Javno-komunalno preduzeće Komunalac se brine o ukupno 350.000 metara kvadratnih zelenih površina u Leskovcu, Vučiju i Brestovcu. Koje su najlepše zelene površine u Leskovcu? Pa moja neka subjektivna procena je da je to park Devet Jugovića, koji je uređen prethodnih godina. Dobili smo nove staze za trčanje, za šetnju, prebacili smo fontanu koja se nalazila u Centralnom gradskom parku, gde se sada vrše radovi na izgradnji trga. To je neka oaza mira i gde se ljudi sa malom decom vrlo rado i često okupljuju. Takođe imamo Vidikovac kod, da kažem, popularnog repetitora na brdu Hisar. Spomen park je takođe lepo uređen, imamo zanimljiv park u ulici Kralja Petra. Centralni gradski park će tek zasijati punim gradskim sjajem kada se radovi na rekonstrukciji trga budu završeni. U 2021. grad Leskovac za održavanje javnih površina izdvojio je 191 milion dinara.